počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova za 28. avgust 2020. Na ulazu u Sremske Karlovce jutros oko 6:38 desila se teška saobraćajna nesreća u kojoj je poginula jedna osoba, a druga je prevezena u urgentni centar, rekao je za radio televiziju Vojvodina portparol Zavoda za hitnu medicinsku pomoć dr. Zoran Krulj. U ovoj saobraćajnoj nezgodi učestvovali su teretno vozilo, putnički automobil i autobus. Specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak ocenio je da razgovori Beograda i Prištine na ekspertskom nivou nisu bili jednostavni, ali da predstavljaju korak napred ka normalizaciji odnosa. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić, koji je predvodio delegaciju Beograda, izjavio je danas da će srpska delegacija na čelu sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem na sastanku u Vašingtonu nastupiti odgovorno i sa željom da se ekonomska pitanja između Beograda i Prištine unaprede, ali da neće trpeti diktate i nepovoljna rešenja. Koordinacija srpskih udruženja porodica nestalih, ubijenih i poginulih lica sa prostora bivše Jugoslavije u saradnji sa Međunarodnim komitetom Crvenog krsta obeležila je Međunarodni dan nestalih lica 30. avgust uključenjem putem videolinka porodica nestalih širom Srbije. Na konferenciji je saopšteno da se 10.025 osoba i dalje vodi kao nestalo. Srbija je u rangu zemalja sa povoljnijom epidemiološkom situacijom u odnosu na zemlje iz okruženja i uvođenje obaveznog PCR testa pokazalo se kao dobra mera, izjavila je danas zamenica direktora Instituta za javno zdravlje Srbije doktorka Darija Kisić-Tepavčević i dodala da još nije donet predlog mere izolacije za one koji se vraćaju iz inostranstva, ali da se i to može promeniti. Ona je nakon sednice kriznog štaba gde su donete nove mere rekla da nije revidirana lista zemalja što se PCR testiranja tiče. Maksimalni dozvoljeni broj osoba na javnim okupljanjima u otvorenom i zatvorenom prostoru povećan je sa 10 na 30, odlučio je danas krizni štab za zaštitu zdravlja stanovništva od zarazne bolesti COVID-19. Rad ugostiteljskih objekata koji imaju baštu produžava se do 1 sat posle ponoći, dok se rad trgovinskih objekata produžava do 23 časa. A prema posljednjim podacima, u Srbiji je 108 novozaraženih, a preminule su dve osobe. Prve nedelje septembra saobraćajno preduzeće Lasta Srem Stara Pazova sve učenike sa teritorije opštine Stara Pazova prevozit će besplatno. Potrebno je samo da učenici kupe karton na šalteru autobuske stanice po ceni od 40 dinara koji overava opštinska služba radi kasnijeg regresiranja troškova prevoza. Sa tim kartonom putovaće besplatno tokom prve nedelje nove školske godine. Kako je za radio televiziju Stara Pazova istakao direktor Zoran Tomašević, mesečne markice za septembar kupovaće se za pola meseca. Procedura kupovine markica ostaje ista, samo će biti potrebno da učenici službenicima Laste naglase kojim danima putuju u školu, što će biti evidentirano na mesečnoj markici. Lasta nije menjala cene prevoza. Đački polasci i udarni termini od 1. septembra 2020. godine biće ponovo u funkciji u javnom saobraćaju posle višemesečnog prekida zbog aktuelne epidemije. Centar za kulturu Stara Pazova u saradnji sa tročlanim ansamblom Beogradskog pozorišta Hajde obraduj dan obradovao je juče mališane i roditelje najpre u Novim Banovcima, zatim i u Novoj Pazovi. Ekološka interaktivna dečija predstava Vile i vilenjaci izazvala je interesovanje posetilaca željenih kulturnih zbivanja. Dečije kulturno leto nastavlja se danas istom predstavom u Vojki i Staroj Pazovi, a Šašavi obućar stiže sutra 29. avgusta u Stare Banovce i Vojku, a u nedelju 30. avgusta u Staru Pazovu. Inače, najmlađu publiku očekuju pozorišne predstave sve do četvrtka 3. septembra. Dečije predstave su besplatne za posetioce, a izvode se uz poštovanje svih mera koje nalaže trenutna epidemiološka situacija.
Suma od 60.000 evra koja je bila potrebna za lečenje 22-godišnjeg Stefana Subotića iz Belegiša, koji se već 3 godine bori sa akutnom limfoblastnom leukemijom, prikupljena je u potpunosti. Subotić u subotu putuje u nemački grad Flensburg, gde će primiti nekoliko terapija u borbi sa opakom bolešću koja mu se ponovo javila. Akcija prikupljanja pomoći poslednjih nekoliko dana intenzivirana je i sudeći po humanosti koju su pokazali građani, urodila je plodom. Iz tog razloga Stefan se zajedno sa porodicom zahvaljuje svima koji mu pomažu u borbi sa leukemijom. Juče je u Staroj Pazovi održana redovna avgustovska akcija dobrovoljnog davalaštva krvi. Prijavilo se 55 potencijalnih davalaca, od kojih je 46 i moglo darovati dragocenu tečnost, potvrdila je Jasna Petrović-Živković, stručni saradnik Crvenog krsta. Čak 23 žene odazvale su se apelu da dobrovoljno daruju krv, što je više nego obično. I ovog puta akcija je uspešno protekla, a organizovana je u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine. Javno preduzeće Putevi Srbije obaveštava javnost da se na državnom putu prvog A reda broj 2, autoput Miloš Veliki, od petka 28. do nedelje 30. avgusta u popodnevnim i večernjim satima očekuje povećan intenzitet saobraćaja. Duž autoputa Miloš Veliki na portalima sa izmenljivom saobraćajnom signalizacijom biće istaknuta obaveštenja o zadržavanjima na naplatnim stanicama i stanju na autoputu. Apeluje se na učesnike u saobraćaju da prilagode brzinu uslovima na putu, drže bezbedno odstojanje i poštuju saobraćajnu signalizaciju. U subotu pretežno sunčano i veoma toplo. Vetar slab i umeren južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura od 15 do 22, a najviša dnevna od 33 do 36 stepeni. Vi ste pratili vesti, hvala na pažnji i prijatno provedite vikend.